Porodice primetile da mu nije bilo dobrodanim. Sin Bobija Browna, supruga Whitney Houston, Bobby Brown Jr. 28, preminuo je nakon što je konzumirao smrtonosnu dozu supstance. Po autopsiji preminulog u novembru bliže kuće u Los Angelesu. Prema dokumentu koji je pribavio TMZ, obdukcije i toksikologija pronašli su smrtonosnu kombinaciju alkohola, supstance i još mnogo toga. U izveštaju se takođe kaže da je svedok rekao policiji da je Bobby Jr. popio tekilu i pomešao sa tom supstancom. Način smrti naveden je kao slučaj. Bobijeva porodica rekla je da se nije osjećao dobro u danima koji su prethodili njegove smrti i da je imao simptome slične gripe. Međutim, izvor blizak porodici rekao je da nije imao koronu. Smrt je bila još jedna stravična tragedija u porodici, jer je Bobby Jr. bio polubrat Bobby Kristin, ćerke Bobija Browna sa Whitney Houston, koja je preminula u julu 2015. godine nakon nekoliko meseci odružavanju životu. Bobby i Kristina je bila u komi nakon što se gušila u kadi. Takođe, u svom organizmu imala toksični nivo supstanci.